Najnovija emisija u produkciji Herceg televizije Na kafisa donosi vam zanimljiv razgovor sa nekada najboljim džudistom na našim prostorima, a danas trenerom džudo kluba Leotar, Mitrom Mrdićem. O svim uspjesima kao i o prvim koracima u njegovoj karijeri saznajte u nedjelju 16. decembra u 13 časova, samo na programu Herceg televizije.